Slovački premijer Robert Fico će se do kraja odupirati ulasku Ukrajine u NATO, rekao je u intervju za kineski kanal. Ako bi Ukrajina ušla u NATO, to bi dovelo do početka Trećeg svjetskog rata. Sve dok sam ja premijer Slovačke, ja ću iznijeti stav Slovačke o NATO-u. Ukrajina ne bi trebalo da bude deo NATO-a, rekao je on. Istovremeno političar je dodao da Ukrajina ima pravo da bude deo Evropske unije, ali Ukrajina apsolutno ne može biti deo NATO-a, naglasio je slovački premijer. Podsjetimo, premijer Slovačke Robert Fico izjavio je danas da želi da dođe u Moskvu na paradu pobjede 9. maja i da je spreman da bez oklevanja razgovara sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, prenijeli su mediji.